Predsjednik Saveza udruženja logoraša Tuzlanskog kantona Nedim Mostačević kaže da institucije države i pored brojnih zahtjeva i pritisaka nisu adekvatno zakonski zbrinule ovu populaciju. U nedostatku pravnog okvira za logoraše, žrtve ratne torture su nakon konsultacija sa domaćim i inostranim pravnim ekspertima u oblasti reparacija odlučile da prava po osnovu statusa logoraša žrtve ratne torture potraže putem nadležnih sudova, podnošenjem tužbi za nadoknadu nematerijalne štete. Do sada je pred sudovima u BiH i zemljama u regiji podneseno preko 30.000 tužbi, samo u Tuzlanskom kantonu oko 800. Prve tužbe su podnesene još 2007. godine. Nakon početne neažurnosti sudova, odgađanja i izbjegavanja da ove predmete uopće uzmu u rad, tek 2010. i 2011. godine su ih počeli procesuirati. Očekivali su da će dobiti odštetu za sve što su preživjeli. To se nije desilo. Nakon čekanja od gotovo deceniju, na kućne adrese su im počeli pristizati presude iz Republike Srpske, prema kojima su dužni platiti sudske troškove u iznosu od 1.000 do 5.000 maraka i koje trebaju provoditi općinski sudovi u federaciji. Ono što najviše boli, što su ti naši općinski sudovi toliko revnosni i brzi u tim naplaćivanjima tog potraživanja, da u roku od 20 dana šalju na izvršenje te presude koje dođu iz RS-a, pa samim tim, kaže, imamo slučajeve gdje, recimo, logorašima se odbija od penzije određena svota novca, logorašima se blokiraju računi, odbija im se od plate. Mostačević kaže da su prepušteni sami sebi, te da im i predsjednice sudova koje su molili za pomoć kažu da ne mogu učiniti ništa za njih i da se trebaju obratiti političarima. Smatra da se na ovaj način nastavlja tortura, jer ukoliko logoraš nije u mogućnosti da plati ovaj iznos ili u međuvremenu umre, na teret se stavlja porodici. Mi smo maksimalno da kažem, izloženi maltretiranju, jer znači i naša djeca u budućnosti će morati, ukoliko mi ne dočekamo da platimo ili ne platimo, naša djeca će biti prisiljena da plate te sudske troškove. Sa ciljem pronalaska rješenja za probleme o kojima se nalaze, Mostačević za narednu sedmicu najavljuje sastanke sa predstavnicima Visokog sudskog i tužilačkog vijeća te Ustavnog suda Federacije BiH.